Sigurno smo se već svi navikli na promjene vremena koji su od početka ove godine neobično izražene. Dok smo u januaru osjetili dašak proljeća, s početkom ljeta proljeće nikako da se završi. Stalni pljuskovi postali su svakodnevnica, a duga na nebu sve češće vidljiv prirodni fenomen. Znak je to bio da sunce i pored česte oblačnosti nije dozvoljavalo da temperatura naglo padne. Ipak, strpiti se treba još malo jer kišno vrijeme mijenja se već od srijede. Sedmica koja je pred nama proteći će uz promjenljive vremenske prilike, mada ne toliko kao što je bilo u proteklom periodu. Nakon ovih početnih par nestabilnih dana, u drugom dijelu srijede i sa dolaskom četvrtka očekuje se stabilnije vrijeme uz osjetniji porast temperatura sredinom sedmice. I dok u petak u krajini bude padala kiša, Tuzla i dio sjeveroistočne regije zemlje bit će najtopliji u zemlji. Očekuje se porast temperature i do 35 stepeni Celzijusa. No tamam kad počnemo negodovati zbog vrućine, eto nama novih padavina. A od naredne sedmice očekuje se također sličan scenarij. Biće dosta promjenjivo s tim da bi s početkom naredne sedmice trebale temperature ponovo da porastu negdje do sredine sedmice, potom se očekuje osvježenje u vidu padavina i nešto nižih temperatura. To znači da će od ponedjeljka 20. juna temperature postepeno rasti i maksimum dostići od 23. do 25. juna, nakon čega je, prema aktualnim prognostičkim kartama, izgledno osvježenje u vidu padavina, pri čemu će i temperature djelimično opasti. Sve u svemu, pripremite sandale, ali ne zaboravite i na kišobrane, jer do toplog ljeta čeka nas još mnogo padavina.